No. Nije dobro. Now go sort this fucker out. Seri ga bre! Stand by for redeployment. Da probaš ili ćemo meni? You've got gas moving in. Jeste, Sale, jeste! Na žok se sjeća. Ne. Moja, ti! Bene. What the kakvi retardi! Oj. Jesi došao tu desno? Gajzer pol moros. Vrati! Da se vrati ovdje. Ajoj! Kako si ih izjebo, brat, jel moguće ovo? Bi ti ovo najlepše ubijanje kod do sad? Da.